Dolaze na šalter pošte sa važećom ličnom kartom na kojoj potpisuju ugovor. Šalterski radnik postavlja tri pitanja o minimalnoj ceni, broju akcija koji želi da proda, kao i informacije o važećem tekućem računu. Što se tiče neophodnih mera u gradovima i sedištima opština, pored redovnih šaltera biće opredeljeni i posebni šalteri isključivo za ovu namenu u cilju smanjivanja redova, odnosno čekanja u redu s jedne strane, a s druge strane da svim korisnicima poštanskih usluga omogućimo kao i do sada brzu i efikasnu uslugu u smislu predaje pošiljaka, uplate i isplate sa naših šaltera, znači redovno obavljanje procesa rada.